Nermin Sulejmanović, 35, iz Gradačca u Bosni i Hercegovini, koji je u petak ubio nevenčanu suprugu, Nizamu Hećimović, 38, pred njihovom devetomesečnom bebom, pa ubio dva meštanina i na kraju sebe bio je bolesno ljubomoran. Prema pisanju medija, Sulejmanović je bio pripadnik ozloglašene kriminalne grupe iz Gradačca, čiji je vođa Elvir Kuduzović, za koga je ubica umislio da je ranije bio u vezi sa njegovom ženom. Kako prenosi portal Istraga BA, noć pre nego što je Nermin Sulejmanović započeo svoj krvavi pohod, na području Brčkog distrikta su zapaljena dva skupocena automobila koja su bila u vlasništvu Elvira Kuduzovića. Posljednji veći posao za Kuduzovića Sulejmanovića, navodi se, odradio prije 15 dana prema Sakra u Gradačcu. Istraga BA piše da su oteli jedan BV mladiću iz Posavine, ime poznato redakciji Istrage, koji je bio na kamati kod Elvira Kuduzovića. Međutim, ono što je donekle remetilo odnose Kuduzovića i Sulejmanovića bilo je Nerminovo uverenje da je njegova nevenčana supruga Nizama ranije bila u ljubavnoj vezi sa njegovim šefom. Stoga istražni organi sumnjaju da bi paljevina Kuduzovićevih automobila mogla da ima veze sa Nerminom Sulejmanovićem i masakrom koji je usledio. Portal navodi da je Sulejmanović bio povezan sa glavnim mafijaškim bosom iz Gradačca, Elvirom Kuduzovićem, čiji je veći deo grupe pao 2013. godine. U optužnici protiv Elvira Kuduzovića, Emira Ademovića, Marka Šokčevića, Amera Emića, Ismara Kapetanovića, Elmira Delića, Elvedina Mašića, navedeno je da su u periodu od 2006. do 2013. godine organizovali grupu koja je počinila više iznuda, zelenaštva, prevara, teških krađa, držanja oružja i drugih krivičnih dela. Optuženi Emir Ademović je bio pripadnik MUP-a Tuzlanskog kantona. On je blisko sarađivao sa kriminalnom grupom Elvira Kuduzovića, zbog čega je, navodi portal, i osuđen za krivično delo, odavanje službene tajne i zloupotrebu položaja.